Politika isključivanja iz integracija sa NATO strukturama pokazala se kao ispravna i za Bosnu i Hercegovinu je najbolje da ostane neutralna, rekao je Dodik i istakao da Republika Srpska neće dozvoliti da se donese odluka koja će na bilo koji način pokvariti odnose sa Rusijom. U političkom smislu mislim da je najbolje da se konstituiše stav da Bosna i Hercegovina neće biti ta koja će se svrstavati na bilo koju stranu, bilo koga pratiti u stavovima. I da je to nešto što očigledno jedino moguće da se dobije, jer kao što možete da vidite, moje kolega i javnost u federaciji je pozicionirana prije svega i poznato je njihovo pozicioniranje, a s druge strane mi iz Republike Srpske, ja kao predstavnik Republike Srpske ne mogu da dozvolim da se donese bilo koja odluka ili bilo koje tumačenje koje bi išlo na štetu ili pomrsilo ili ugrozilo naše odnose sa naravno Rusijom. Očigledno da svijet odavno već nije isti, a pogotovo poslije ovih odluka Rusije apsolutno jednoj novoj dinamici. I ja vjerujem da je od svega najpotrebnije da najvećih, a tu s Amerika, s jedne strane Rusija, Kina, eto, Evropska unija sjednu i da se dogovore o nekoj novoj održivoj politici u narednim decenijama koja bi mogla da drži svijet mirnim, a ne da nas dovodi u poziciju da se strijepi i da se, naravno, iz kalkulacija, raznih kalkulacija, pokušava destabilizovati gotovo čitav svijet. Dodik je naveo da je Evropska unija bez pokrića štampala oko 2700 milijardi evra, a to su isto učinile i Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija. Istakao je da treba hitno djelovati kako bi se obezbijedila stabilnost ekonomije i monetarnog sistema i predlaže izmjene zakona o Centralnoj banci BiH. Da od ovih 400 miliona nove emisije isključivo to da bude upućeno i na neki način doznačeno ili prodano entitetima, da sa jednim ciljem, a to je da formiraju pod hitno svoje robne rezerve do tog nivoa, to je dakle 800 miliona maraka, i ako bi to išlo 40-60, to bi za Republiku Srpsku bilo sigurno negde oko 300 miliona i mi bi mogli da formiramo značajne, a ostalo u federaciji, značajne robne rezerve, imajući u vidu očekivanja veoma realna da će doći do nestašica, eventualno nekih roba široke potrošnje. Dodik je rekao da predlaže i da se od Centralne banke BiH traži da ne naplaćuje negativnu kamatu za javne institucije koje na taj način ne bi bilježile gubitke. Ako hoćete da isplatite penzije, vi u Republici Srpskoj morate da dva dana ili tri dana koncentrišete novac, jer se isplaćuje preko 100 miliona maraka. I naravno ne možete imati istog dana kad se isplaćuje, morate dva, tri dana akumulirati novac za isplatite penzije. Skupljajući tako novac, mi moramo da plaćamo negativnu kamatu. Objašnjenje poslovnih banaka je zato što je Centralna banka uvela tu negativnu kamatu. U okviru ekonomskih mjera Dodik je rekao da se ostaje pri politici diferencirane stope PDV-a i da je zakon upućen parlamentu BiH u skladu sa odlukama Narodne skupštine Republike Srpske. Prema tom prijedlogu osnovne životne namirnice oporezivale bi se sa 10%, 17% roba široke potrošnje, dok bi luksuzna roba trebalo da ide na 22%.